أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان على الظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. U ime Allaha milostivog, samilosnog, sva zahvala pripada Allahu, gospodaru svjetova, i neka su salavat i selam na Allahovog najodabranijeg roba Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, njegovu časnu porodicu i sve njegove ashabe. Postoje, dragi vjernici i vjernice, ramazanski događaji koji su, kada ih gledamo kroz povijest, imali presudne utjecaje na islamsku misao, ono kretanje kroz čitavu islamsku povijest. Prisjećanje radi na ove događaje ima neprocjenjivo značenje na neprestalno obnavljanje i učvršćivanje imana, vjere, kod jednog insana, vjernika. Isto kao što se u ovom mjesecu, do blagoslovljenom mjesecu, mjesecu Ramazanu, dogodila bitka na Bedru u kojoj je islam izvojevao pobjedu, tako se u mjesecu Ramazanu 8. godine po hidžri dogodilo i oslobađanje Mekke ili Fethul Mekke. Ovom je veličanstvenom pobjedom Allah uzvišeni očistio Meku od poganog mnogoboštva, učinio je mjestom islama, mjestom imana, mjestom tevhida. U Mekki je nakon oslobađanja javno obznanjeno obožavanje jednog Allaha Đalešanuhu, a porušeni su kipovi mnogoboštva koje se, hvala Allahu Đalešanuhu, nikada nije vratilo ponove u Mekku. Čudne povijesne okolnosti dovele su do događaja Jaumul Feth, ili odnosno oslobađanja Mekke 20. Ramazana 8. godine po hidžri. Naime, godinu dana nakon sklapanja mirovnog sporazuma između Kurejšija i mušrika i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, poslanik sallallahu alaihi wasallam je sa 2000 vjernika krenuo u Meku da obavi dužnost hadža, umretul qada poznat. Na osnovu tačke 6 pomenutog ugovora, muslimani su u Mekki mogli ostati svega 3 dana i ući sami bez oružja. Za vrijeme obreda u Mekki nije se dogodio niti jedan incident, iako su to stanovnici Mekke priželjkivali i očekivali. Međutim, misija našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam nije bila da ovlada tijelima i materijalnim dobrima, nego da ovlada dušama ljudi i na taj način promijeni život i običaje naroda. Po povratku sa obreda hadža, Muhammed alejhi selam je proveo nekoliko mjeseci u Medini i primao je nove vjernike koji su pristizali u Medinu sa svih strana. Od posebne važnosti za islam i muslimane bilo je prihvatanje šehadeta od strane trojice mekanskih prvaka, Hald ibn Velida, Amr ibn Asa i Osmana ibn Talhe. Prelaskom ove trojice mekanskih prvaka na islam veoma je značio muslimanima i poslaniku alejhi selamu, a naročito prelaskom Hald ibn Velida, kome je poslanik alejhi selam dao naziv Sejfullah, Allahova sablja. U septembru mjesecu 629. godine, 7. godine po hidžri, u blizini grada Mute, muslimani su pretrpjeli od bizantijske vojske težak poraz. Ovaj poraz izazvao je u Medini sveopću žalost i pored poraza od vojske Bizantije na Muti, Muhammedu alejhi selamu i ashabima najviše su glavobolja zadavali mušrici Mekke, koji su poraz muslimana od Bizantije iskoristili da prekinu
potpisani ugovor o miru. Mušrici su izvršili strašan zločin nad jednim plemenom koje je bilo saveznik sa poslanikom Muhammedom alejselamom i muslimanima. Uvidjevši svoju grešku kršenjem mira, mušrici Mekke šalju svog prvaka Ebu Sufjana da obnovi ugovor o miru. Ebu Sufjan je krenuo u Medinu uvjeren da će uspjeti u svojoj namjeri, da će obnoviti ugovor o miru jer je njegova kćerka Umi Habiba bila supruga poslanika Muhammeda alejselama, pa je smatrao da će njena intervencija kod poslanika pomoći da ugovor se obnovi. Dolaskom u Medinu, Ebu Sufjan se nadao u susret sa svojom kćerkom, međutim, Umi Habiba, radijallahu anhuma, koja je bila prekaljena muslimanka i nepokolebljiva pripadnica šehadeta, odbila je kontakt sa svojim ocem, koji je u to vrijeme bio jedan od najvećih neprijatelja islama i muslimana. Pošto nije uspio ostvariti kontakt sa svojom kćerkom i uspostaviti i isposlovati njenu intervenciju kod Resulullaha alihi selama, on se obraća Ebu Bekru, Omeru i Ali, koji su isto tako odbili intervenciju, što će se kasnije pokazati veoma mudrom odlukom. Oni su predložili Ebu Sufjanu da ode kod poslanika alihi selama u džamiju i da se sam obrati Resulullahu alihi selama. Učinio je to Ebu Sufjan. Muhammed alejhi selam primio je Ebu Sufjana vrlo ljubazno, ali odgovor poslanika Muhammed alejhi selama bio je vrlo jednostavan. Šutnja. Neobavljena posla, Ebu Sufjan se vratio u Meku. 10. dana Ramazana, 8. godine po Hidžri, to jest početkom januara 630. godine, Muhammed alejhisselam je sa 6000 vojnika krenuo iz Medine prema Mekki. Na putu prema Mekki Muhammedu alejhisselamu i ashabima pridružili su se muslimani iz plemena koja su primila islam, i tako da je dolaskom na brda iznad Mekke vojska pod komandom poslanika Muhammed alejhisselama brojala oko 10.000 vojnika. Resulullah alejhisselam je želio da Mekka bude osvojena bez prolijevanja krvi. Zbog toga je bio mnogo, mnogo oprezan. Nije želio da njegova vojska strada, ali ni da Mekelije dožive štetu. Njegova jedina želja bila je da prvaci Mekke shvate poruku i ljepotu islama. U blizini Mekke sreli su poslanikovog amidžu Abasa radijallahu anhu, a Abbas je zajedno sa svojom porodicom krenuo prema Medini, ne znajući da je poslanik iz Medine krenuo ka Mekke da je osvoji, kako bi učinio hidžru sa svojom porodicom. Kada je poslanik alejhisselam ugledao svoga amidžu, mnogo se obradovao i rekao mu: ti si posljednji muhađir, ko što sam ja posljednji poslanik. Zatim je njegovu porodicu poslao u Medinu, a Ibn Abbas se priključio vojsci i tako je krenuo osvajanje Mekke, koju je još jučer napustio. Noć ih je dočekala u dolini Meru Zahran. Allahov poslanik alejhisselam je od svakog vojnika tražio da zapali vatru, uslijed čega je Mekka bila obasjana. Mušrici su bili u strahu i panici, iznenađene Mekelije su u čudu posmatrali ovoliki broj baklji, ne znajući ni ko su ovi vojnici. Željeli su saznati šta se dešava, te su Ebu Sufjana i još nekoliko njegovih prijatelja poslali da iziđu i da vide, da se približe muslimanima i muslimanskoj vojsci i da izvide šta se dešava. Uhvativši ih straža i Ibn Abbas, Ebu Sufjana dovode pred poslanika Muhammeda alejhisselama. Pitao se kakav ga kraj čeka. Kao predvodnik Mekelija, Ebu Sufjan je došao da razgovara sa poslanikom alejhisselamom. Zadržao se Ebu Sufjan u taboru muslimana. Poslanik je rekao: obezbijedite mu prenoćište, a ujutro ga dovedite kod mene.
Ujutro je odveden u poslanikov šator iz kojeg je izašao kao musliman izgovarajući veličanstvene riječi šehadeta. Prolazeći pored Ebu Sufjana, poslanik alihi selam je rekao: danas je dan u kojem će Allah dati da se iskaže počast Kabi i da se ogrne Kaba. Kada se vratio u Meku, ispričao je Mekelijama, mušicima, da ovu vojsku i vojnu silu niko ne može zaustaviti. Resulullah alihi selam je vojsku razdvojio na četiri glavne strane. Na jednoj strani je vojsku predvodio Halid ibn Velid, na drugoj strani Zubeir ibn Avvam, na trećoj Sad ibn Ubejda i na četvrtoj Ebu Ubejda radijallahu anhu. Naređeno im je da neće napadati sve dok ne budu napadnuti. Niko neće biti ubijen, niti će biti prolivena krv, izuzev 10 osoba. Resulullah alejhi selam nabrojao je njihova imena i rekao: oni će biti pogubljeni makar pribjegli pod pokrivač Kabe. Između njih 10 je bio dio onih koji su prvo primili islam pa se potom vratili u nevjerstvo, a drugi su bili oni koji su veoma ružne riječi govorili o poslaniku i o Allahu dželešanuhu. Muslimanska vojska je ušla u Meku bez borbe, pod glasom tekbira, drhtale su brda i planine. Jedino je izvršen napad na vojnu jedincu koju je predvolio Halid ibn Velid, i to na mjestu zvanom Handame. Muslimani su bili primorani da se bore i vrlo brzo su pobijedili neprijatelje. Zatim su nastavili put i ušli u Meku. Na ulasku u Meku poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prešao pogledom preko muslimanske vojske, a zatim se sjetio hidžre i izlaska iz Mekke, shvativši kakvim ga je uspjehom Allah uzvišeni počastio, odmah je učinio seđdu i zahvalio se Allahu dželešanu. Bio je to petak. Ljudi su se skupili u Harem i Šerifu. Muhađiri i Ensarije su okružili Allahovog poslanika alejhi selama. Ušao je u Mešćidul Haram, okrenuo se prema Hadžerul Esvedu i nazvao selam. Zatim je učinio tavaf oko Kabe. Unutar Kabe i oko nje nalazilo se 360 kipova. Strijelom koja mu se nalazila u ruci, srušio ih je sve do jednog i rekao: došla je istina, nestalo je neistine, batil, neistina je uvijek osuđena na propadanje. Zatim je ušao u Kabu, očistio je od kipova, izbrisao slike koje su bile naslikane. Među njima je bila slika na kojoj su bili Ibrahim alejhisselam i Ismail alejhisselam, kako bacaju strelice, kako gataju. Tada je rekao: neka su prokleti oni koji su ovo naslikali. Wallahi, njih dvojica nikad ovo nisu radili. Nastupilo je vrijeme podne namaza, pozvao je Bilala radijallahu anhu, naredio mu da prouči ezan i klanjali su podne namaz. Nakon ulaska u Meku, najvažnije od događaja jeste onaj kada je Resulullah sallallahu alaihi wasallam svojim vrhunskim ahlakom osvojio feth, učinio srcima ljudi. Ugledao je Kurejšije koje su se okupile oko Kabe, pitale su se kako će Resulullah postupiti nakon što je osvojio Meku. Na hiljade Mekelija koji još uvijek nisu bili muslimani stajali su pored muslimanskih naoružanih vojnika. Prema tadašnjem zakonu o ratu, Resulullah alejhi selam je imao pravo da naredi da se sve Mekelije nemuslimani pobiju, da budu ubijeni i da zaplijeni sav njihov imetak. Ali alejhi selam je izašao iz Kabe i rekao: o Kurejšije, uistinu Allah zabranjuje oholjenje i hvalisanje svojim precima. Svi ljudi su postali od Adema, a Adem je postao od zemlje. Zatim je proučio ajet iz Korana i rekao: o ljudi, mi smo vas od jednog muškarca i žene stvorili i podijelili vas na narode i plemena da biste se upoznavali, a najbolji kod Allaha je onaj koji ga se najviše boji. O Kurejšije, šta mislite da ću vam sada učiniti? Kurejšije su oborile glavu i odgovorile: ti si sin čestitog oca, plemenici, od tebe očekujemo dobro. Tada im poslanik sallallahu alihi wasallam reče: ja ću vam danas
reći ono što je Jusuf, alihi selam, rekao svojoj braći. Za vas danas nema korenja ni osuđivanja. Idite, slobodni ste. Nakon tog oprosta svi su muškarci i žene došli do poslanika, dali bejat poslaniku, postali muslimani. Time je realizovana feth Mekke u punom istinskom značenju. Poruka fetha, dragi vjernici i vjernice, idite, slobodni ste, ostala je zabilježena u povijesti ljudskog roda kao poruka ljubavi, kao poruka humanizma i tolerancije. Poruka fetha ostala je neponovljiva u istoriji ljudskog roda. Poslije riječi idite, slobodni ste, Muhammed alihi selam je održao čas istorije protkan humanizmom, ljubavlju, tolerancijom i plemenitošću. Samo je Resulullah alejhi selam mogao izgovoriti riječi idite, slobodni ste. Ovom pobjedom upotpunila se Allahova dželešanu pomoć. Ljudi su u skupinama ulazili u vjeru. Meka je ponovno postala islamska zemlja, zemlja tevhida, Allahove jednoće, zemlja imana, ispravnog vjerovanja. Ja Rabbi, gospodaru naš, učini nas zahvalnim na ovoj velikoj blagodati. Podari pomoć i pobjedu muslimanima u svakom vremenu i svakom mjestu. Amin. Ja Rabbel Alamin.